Mladi koji žele da se zaposle i brojne kompanije koje posluju u Nišu na jednom mestu. Na sajmu zapošljavanja i praksi u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Sve to kako bi se upoznali sa poslovnim prilikama u okruženju. Sajam organizuje studentska organizacija AISEK u partnerstvu sa Naučno-tehnološkim parkom Niš. Što se tiče učesnika, uglavnom su ljudi treće, četvrte godine i takođe stariji, do 30 godina, koji su potrazi za praksom ili poslom. Neki nemaju poslovnog iskustva, neki imaju par godina iskustva, a generalno partneri kompanije imaju otvorene prilike za mlade. Tako da je neki plan da svake godine u oktobru se desi Career Days ponovo, nadamo se ponovo u partnerstvu sa Naučno-tehnološkim parkom i da prosto imamo tu priliku da pružimo mladim ljudima direktan pristup prilikama u velikim kompanijama koje su odlučile da nas podrže. Ono što je nama značajno je svakako prilika da mladima pokažemo ne samo šta, čime se bavi naša kompanija, nego ono što sve što nudi u sklopu svojih programa. Mi imamo dosta programa u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje koji mladima dosta znače. Pored stručne prakse, usavršavanja, program Moja prva plata, tu je i dosta prilika za zapošljenje nakon završenih studija. Mladi ljudi, stručne prakse, njihovo stručno usavršavanje i zaposlenje, promocija tehnološkog preduzetništva sa jedne strane, a sa druge strane omogućavanje pristupa kvalitetnim kadrovima prema kompanijama jeste jedan od ključnih ciljeva Naučno-tehnološkog parka. U tom smislu partnerstvo u organizaciji Career Days sa AISEK-om je veliko zadovoljstvo za park. Takođe zadovoljstvo da je među pokroviteljima najveći broj kompanija koje su članice Naučno-tehnološkog parka. Sajam se u Nišu organizuje od 2012. godine.